Dolazi nova godina, vrijeme je za spektakl. Javno snimanje novogodišnjeg programa Radio Televizije Tuzlanskog kantona. Noć Srebrenog radija. Učestvuju Mirza Selimović. Imaš me i kad pored neke druge dišem, imaš me. Semir Jahić. Tako mi je, tako mi je. Jasmin Hasić, Nihat Kantić-Ike, Hakala, Šeki Mujanović, Hule, Elvir Mujanović, Lile, Armin Dedić, Elma Hadžić, Leila Zakirović, Željka Jurišić, Adela Turkić, Hana i Caja Band, Leila Leki i Belma Imširović. Sve izvođače će pratiti Rio Band. Utorak, 13. decembar u Disko sali Doma kulture Srebrenik. Ulaz 10 km. Infotelefon 035 644 193. Prodaj ulaznica u prostorijama Radio Srebrenika. Broj mjesta je ograničen. Vidimo se u noći Srebrenog radija.